Finale Kupa Obrenovca u fudbalu 2014. godine donelo je jednu od najuzbudljivijih utakmica u prethodnih nekoliko sezona. Iako su u meč ušli kao favoriti, fudbaleri Prve Iskre iz Bajića su tek u poslednjih 5 minuta utakmice uspeli da pobede odličnu ekipu Budućnosti iz Zvečke, rezultatom 3:2. Prvo poluvreme završeno je sa po jednim golom u obe mreže, dok su u završnih 15 minuta utakmice viđena čak 3 gola. U 78. minutu napadač Zvečke Predrag Đokić postigao je pogodak i najavio iznenađenje na parku Kneževo. Međutim, samo 4 minuta kasnije, fudbaleri Prve Iskre došli su do izjednačenja nakon autogola odbrambenog igrača Budućnosti. U 88. minutu napadač Prve Iskre srušen je u 16-tercu Budućnosti, a sudija je pokazao na belu tačku. Siguran izvođač penala bio je Nebojša Obradović, koji je postavio konačan rezultat. Prva Iskra Barić, Budućnost Zvečka 3:2. Po završetku utakmice, fudbalerima Barića dodeljen je pehar. Kao pobednik Kupa Obrenovca moram budem prezadovoljan nekim stvarima. Nisam zadovoljan kao trener u nekoj igri što smo dosta kockali se sa ovom pobedom, ali valjda je to takva utakmica, puna tenzija. Ja bih ovom prilikom hteo da čestitam kako svojim momcima, tako i momcima iz Budućnosti iz Zvečke, što smo prikazali ovako po meni dobar fudbal i neizvesnu utakmicu. Generalno, ovo je jedna od slabijih utakmica Prve Iskre Barić, koja je napravila po meni jednu sjajnu ekipu za ovaj rang takmičenja, i drago mi je što smo i ovom pobedom, mada nismo briljirali, pokazali dominaciju na ovom terenu, ali definitivno moja ekipa danas je igrala fudbal tek kad primi gol. Tako je bilo i sada, bili se svjedoci da nakon primljenog drugog gola dali smo drugi, pa zatim treći gol, i potom smo imali nekoliko prilika da to rešimo i drugačije. Još jednom da kažem da je ekipa Zvečka igrala sjajan fudbal. I njima i nama su nedostali neki igrači, ali ovo je ipak amaterizam, neki momci rade, neki su bolesni, ovaj virus gripa. Da su bili kompletni jedna druga ekipa, ova utakmica je bila još bolja, ali mislim da je ovako za zadovoljen ukus ljubitelja fudbala. Trener ekipe iz Zvečke zadovoljen je samim plasmanom u finale. Naš cilj je bio finale, pa šta uradimo, do njega smo dogurali. Na sreću smo dobili i polufinalnu utakmicu na penale. Danas prvo bih htio da čestitam isto ekipi Prve Iskre na fenomenalnoj utakmici. Mislim da je jedna i druga ekipa zadovoljila sve gledaoce koji su došli. Bilo je 5 golova. Moram samo još da napomenem da ekipa FK Budućnost Zvečke je odigrala fenomenalno taktički, imala rezultat do 85. minuta i onda je došao taj individualni kvalitet Iskre. Nisu ni bez razloga prvi u prvoj beogradskoj ligi i gaje nadu da se proširaju u zonu. I ja im ovim putem želim svu moguću sreću, jer obrenački futbol zaslužuje da posle dugo godina jedna ekipa igra i tu zonu. Nakon finalne utakmice i fudbaleri Iskre i fudbaleri Budućnosti iz Zvečke nastavljaju svoje redovne aktivnosti u okviru Prve beogradske lige i beogradske zone.